Koprivnice Križevaca, Vrbovca, dolazi na šesti peron. Brzi vlak iz Koprivnice Križevaca, Vrbovca, dolazi na šesti peron. Neurosiklu vlak Lacija za Dobovo Maribor 5 stoji na četvrtom peronu, drugom kolosiku. Neurosiklu vlak Lacija za Dobovo Maribor 5 stoji na četvrtom peronu, drugom kolosiku. Polazi u 7 sati 25 minuta. Putnički vlak za Zakasić Kotoribu stoji na petom peronu. Putnički vlak